Do kalendarskog početka zime ostalo je još samo 7 dana, a vreme u Srbiji je pravo prolećno. I narednih dana oblaci će se premeštati preko zapadnih i severnih delova starog kontinenta, dok će polje povišenog vazdušnog pritiska čitavom našem regionu obezbediti pretežno vedro vreme. I bit ćemo pod uticajem tog toplijeg vazduha koji struji sa juga. Sve do 20. decembra temperatura i do 18 stepeni, što je daleko iznad proseka za drugu dekadu decembra. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 16. decembarskog dana u Srbiji će biti pretežno sunčano i osetno toplije. Samo ujutru ponegde po kotlinama kratkotrajna magla ili niska oblačnost. Jutarnja temperatura od -1 stepen do 7 stepeni. Najviša dnevna od samo 9 na istoku do 18 stepeni na zapadu zemlje.